والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Drage poštovane braće, cijenjene sestre, danas je počeo svoj krizis koji bi prije. Možda neće neko da će se. Večeras imamo posebnog gosta, Sejar Vajza, ovogodišnji. To je Hafiz Amar Bašić. Hafiz Amar Bašić je godinu dana starije od mene i 3 godine smo proveli zajedno na fakultetu. Mada je odvojene godine i druge učionice, ali smo i dosta vremena gledali da budemo zajedno. Kako na van nastavnim aktivnostima, na nekim sportskim aktivnostima i tako dalje. Islam je vjera koju su u prvom redu širili i branili mladići. Muslim ime u meni je kao mladić poslan u Medinu da širi islam. I većina ljudi stanovnika Medine je primila islam upravo kako to mladića u samim godinama. Usama, poznati ashab koga je Allah poslanik alejhi selam kao mladića postavio za vojskovođu. Da bude vojskovođa jedne velike muslimanske vojske, mladiće. I posebna je radost danas vidjeti mlade ljude, obrazovane, sposobne i koji šire Allahu dželešanu govor, Allahu dželešanu riječ i Allahu dželešanu vjeru. Ja neću čitati biografiju Hafiza Amara, hoću da kažem samo nekoliko riječi. Onoliko koliko znam Hafiza Amara kroz studij, to je bio student koji nam je svima bio primjer. I moja prošlogodišnja predavanja koja sam imao prije Jacije, najčešće sam slušao njegovo predavanje koje je držao u Bosni i Hercegovini i koristio se od njih. I kako bi nestane ambicije, odem malo na internet i vidim što nam Hafiz Amar radi i ponovo bi se ta ambicija pao lavo za šanu obrati. Naravno, svakom bi drugim crpim ambicije iz Kur'ana i Hadisa, ali uvijek lijepo kad ima se neko tu živo koji nešto radi, koji nam je primjer živi. I još jedna stvar na koju mene Hafiz Amar posjeća, a profesor dr. Sajad Zebac mi je to na adresi rekao, šta je osobina pravog mu'mina vjernika? Kaže, kad pogledaš čovjeka i sjetiš se Allaha, kad pogledaš Hasana i podsjetite na Allaha dželešanu. A to je istinski mu'min i istinski vjernik. I vi sada znate kad koga pogledate na što vas podsjeti. I vidite koliko vas na mu'mina podsjeti. E, ja Hafiz Amara kad neko samo spomeni, odmah se sjetim Allaha dželešanu i Božje riječi. Ja ću sada dati riječ Hafizu Amaru Bašiću da se svima obrati važnim sinatom, a ja sam ga zamolio, pošto smo ramazanske teme poprilično i strpili, nije još jedan u kadru, sutra čak kuda, budu pričati o jednom kadru, da nam govori kako Ramazan da ostane i posle Ramazana sa nama. Lijepo je za Ramazan ovaj hal imati, ali kako taj hal da zadržimo i posle Ramazana pobude. Hafizu Amaru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين زاهر بيك ودا أزليشهم الله господар في سيطوة كوي ناس مجستيو دا بوده مغموني ربوة نجوي كوي دولازي на نم نايدرجة بسا نال وطوسو جامي. Znajte, braću i sestre, da Allahu nema dražih mjesta na čitavom dunjalu nego su to džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio jednom veoma važnom pravilu kojeg, nažalost, mi često zaboravimo. A to je da Allah daje dunjalu i onome koga voli i onome koga ne voli.
ali vjeru daje samo onome koga on zavoli. I zbog toga nemojte nikada da mjerite kakvi ste kod Allaha ili kakav je neko kod Allaha na osnovu toga koliko materijalnog ima, koliko mu je dobra kuća, koliko dobro auto vozi, koliko mu je velika plata itd. Mi smo kod gospodara onakvi koliko vjera u njega u našim srcima ima mjesta. Salavat i selam, mir i spas, poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim uzoritim šehidima i svim onima koji nose svjetlo Islama do sudnjega dana. Draga braćo i cijenjene sestre, dragi moj, uvaženi Ahbar, kolega Amsal Efendija, svi ostali prisutni, želim vas poselamiti sa našim dženevskim pozdravom, salamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Meni je zaista drago da sam evo došao, ovo je moj 11. džemat koji sam obišao već u toku je svoje ramazanske posjete džematima u Međlisu 3, Međlisu New York i najviše džemata ima u vašem Međlisu ovdje i zaista mi je drago da sam došao i ovu džamiju koju sam još nekad prije čuo posebne neke stvari, jedan poseban Allahu Dželšanuhu kader kako je došlo do toga da dobijete ovu prostoriju i Allah vas je zaista počastio. Znajte da svaka džamija lijepa na svoj način. Vi, hvala Allahu, imate prelijepu džamiju, prelijepe prostorije u ovoj zemlji. Ali najljepši ukras i ove džamije, svake druge džamije ste upravo vi. Najljepši ukras džamije su ta djeca koja dođu tu. Najljepši ukras džamije jeste upravo kada dođete zajedno, družite se i razgovarate i radi Allaha uzvišenog svoje veze jačate. Zbog toga džamija će nam biti jaka i džamija će nam biti lijepo onoliko koliko mi budemo džamiju krasili svojim dolaskom ovdje. Hoću na početku da vam samo jedan mali detalj ispričam. Prije nego što sam došao u Ameriku, čuo sam razne priče kako je nekada zna biti teško doći do vize, kako se zna nekada desiti da ti pravi komplikacije itd. Imao sam jednog prijatelja koji ima roditelje u Bosni, a on živi u Americi. I oni su dogovarali da dođu kod njega malo posjeću ovdje u Ameriku, međutim nisu baš sve detalje dogovorili. I kad se odšli oni dole kod konzula na razgovoru, kaže koliko ćete ostati, oni onako, eto pa pola godine, 6 mjeseci. Kad su njega pitali ovamo, kaže 3 mjeseca će ostati. Nisu uskladili te priče. I nisu ljudima 2 godine dali dođu u Ameriku. Samo zato što nisu priče bilo u klopili se. A vidite, braćo i sestre, vi znate sigurno još puno takvih slučajeva. Imate više iskustva po tom pitanju od mene. Znate što vam ovo govorim? Četiri su međusa u Sjedinjenim američkim državama, gdje naši Bošnjaci u Sjevernoj Americi imaju džamate. 4 su međusa. Vi ste međus broj 3. I ovaj vaš međus ima najveći broj džamata, 20 džamata. I pošto su 4 predavača išla u 4 međusa, ja sam došao u međus broj 3, mi smo zajedno išli da izvadimo vizu u Sarajevo. I vjerujte, braćo i sestre, kada smo došli tamo sa papirom gdje piše Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, Asad Islamske zajednice, potpis Reisu u Lemi, pufti ova, pufti ona. Jednostavno kad si iza sebe imao instituciju koja ima neku težinu, koja ima neku historiju, koja ima jednostavno neku vrijednost u društvu u kojem živimo, nije nikakvih komplikacija bilo. Zašto? Zato što nisi došao kao neki slobodni strilac, što ovaj hoće. Nego stala je iza tebe institucija, braćo i sestre. I zbog toga i vi isto tako ovdje. Možeš misliti da si pametan, da ti si sposoban nešto da promijeniš za 1000 ljudi. Ali ako nemaš sistem za sebe, ako nemaš džemat za sebe, ako nemaš imama ispred sebe, ako nemaš instituciju, džaba ti tvoja pamet i tvoja snaga. Zato čuvajte svoje džemate, Allah vas je počastio, imate prelijepe mogućnosti, ima vas, alhamdulillah, veliki broj, čuvajte svoj džemat, čuvajte svoju zajednicu, poštujte svoje imame, svoje autoritete i onda će Allah dat bereket. Jer mi često imamo taj problem, napadamo, vrijeđamo kako ne valja onaj tamo što nas predvodi, ne valja onaj tamo što nešto radi, a niko od nas neće da postavi pitanje, pa dobro, jesam li možda ja kriv što ne valja onaj koji me predvodi? Jel možda do mene to? Možda ja ne valjam pa mi Allah dao nekoga ko nije dobar na mome čelu. I to je odnos koji vjernik hoće u Ramazanu da nauči. I zato, draga braćo i sestre, mi se u mjesecu Ramazanu podsjećamo prije svega na neke od vrijednosti koje su vrlo bitne da bi čovjek živio život na ovom svijetu. Ne znam da li ste se ikada pitali, razmišljali, koji je to smisao posta? Eto, postimo recimo 15, 16, 17 sati, zavisi od grada do grada. Jeste li kad se postali pitanje, što po Allah ću? Što sad ja moram da gladujem 17 sati? Šta je smisao? Ima li kakav smisao u tome? Jel to Allah će da me napadne? Jel
Jel to Allah hoće da ne kazni? Što Allah hoće? I još pored svega toga, Allah govori u Kur'anu, u ajetima, u Ramazanu, yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah hoće da vam olakša. Kako da mi olakša, pa ja 17-18 sati ne idem. Zašto Allah hoće da mi postimo? Nešto mi, braćo i sestre, iz toga moramo da naučimo. To je neka lekcija, to je neka škola. To nije slučajno, nije uzalud. I sve na ovom svijetu. I sve u ovom životu, uzvišeni gospodar ti daje kao pouku. Samo je pitanje, hoćeš li ti to vidjeti ili nećeš vidjeti? Kaže Allah Kur'an, وَتَّقُلَّا وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ Budte Allahom svjesni, pa će vas Allah podučavati. Allah podučava svakog čovjeka. I vjernika i nevjernika, samo vjernik to vidi. Onaj koji je svjestan Allaha, vidi da mu Allah šalje neke znake. Šta mu Allah kroz post hoće nam poručiti? Šta nam se Allah uči? Vidite, braći, vrlo jednostavna stvar. Uzvišeni gospodar je stvorio ljude i dao im je iskušenje oko njih. I od nas traži samo jednu stvar, a to je da dođemo na sudnji dan, pred njega uzvišenog i da kažemo Allah moj, ja ti donosim ovo čisto srce u kojem nema ništa osim tvoga imena. Allah nas je stvorio sa ciljem da donesemo čisto srce pred njega. Biće iskušenja, bit će problema, bit će teških ljudi, bit će teških situacija, ali Allah dragi hoće da kroz taj dunjalučki test pokažeš se onaj koji je iskren za razliku od onoga koji nije iskren. I onda ti dadne Ramazan 30 dana školu gdje si ti spreman da ostaviš hranu bez koje nema života. Ostaviš piće, bez vode pogotovo nema života. Oni koji su u braku ostave intimne odnose, bez čega nema produžavanja ljudske vrste. Gledajte, braćo, mi ostavljamo za vrijeme posta stvari koje su bitne, koje su nužne, da bi opstala zemaljska kugla. Svata, ostaviš ranu, ostaviš piće, ostaviš intimne odnose. Bez toga nema života. I onda ti Allah prosto poručuje, čovječe, spreman si da ostaviš stvari koje su farz, koje su nužne da bi živio. Što bola, ne možeš ostaviti stvari koje ti nisu farz, bez kojih možeš da živiš. Kao što se mržim, kao što su ugovaranje, kao što je zavidnost, kao što je činjenje raznoraznih grijeha i tako dalje. Jeste me razumjeli? Allah nam daje Ramazan, i ovo govorim sebi i vama na početku. Allah nam daje, braću, Ramazan, da bismo sami sebi pokazali, da bi sebe ubijedili da mi možemo biti drugačiji. Da možeš radi Allaha nešto da uradiš. Da si spreman radi Allaha da se odrečiš. I da možeš to izvesti. Koliko ima ljudi koji kažu, hajde, trebaš insan, brate moj, Allah te vam dao sve o životu, nemoj se zahvaliti. Pa padimo na seždu 5 puta dnevno, pa ni pola sata nije. O, ne mogu ja, to nema šanse. Pa kako Ramazan može? Zašto Ramazan može? Zato što ti Allah daje Ramazan kao priliku da ti sebi kažeš, pa nije da ne mogu, pa vidiš da mogu. Nije nemoguće. Nećeš zato što si došao u žanju, Allah mi ništa od njaka izgubiti. Jer ima ljudi misle, jo, ako budem klanio redovno, ispaštat će posao, imat ću problema. Ne možeš ti imat problema kad si pokoran onome koji upravlja svemu. Kako ćeš imat problema? On će ti dati put kako da riješi svoje probleme. Moramo taj odnos prema stvarima popraviti. I zato, braćo i sestre, Allah uzvišeni nam daje Ramazan kao priliku da mi sebi kažemo i pokažemo da možemo biti bolji, da možemo biti drugačiji. Gledajte, kad se govori o Kur'anu, a ne znam da li ste znali, samo se jednom spominje Ramazan u Kur'anu. Samo se jednom spominje. I zato što Allah hoće da nam kaže da je to jedinstvena prilika, posebna prilika. Vrijedne stvari, braćo i sestre, nisu na doba drugi. Kad je nešto skupo, kad je nešto vrijedno, to se sakrije. To nije često, to nema na svakog koraka. Vrijedne stvari su rijetke. I Allah nam daje Ramazan, jednom se spomnio Kur'anu Ramazan, jer je to rijetka prilika, jednom u godini dan, prilika da ti shvatiš koliko zapravo možeš. Da shvatiš šta Allah traži od tebe, kakav ili kakva da budeš. To je mjesec Ramazan. I zato su ovi ajeti koji govore o poslu imaju 4 završetka. Završavaju se sa 4 stvari, sa 4 riječi koje su suština našeg čitavog života, braćo i sestre. Prvi ajet završava kad Allah kaže: "Ja ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam." O vjernici, propisano vam je post, kao što je propisan onima prije vas. La'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Prvi sadržaj Ramazana jeste bogobojaznost. Bez bogobojaznosti nema Ramazana, nema posta. Evo, ako si imalo iskren ili iskren, ako si imalo iskren ili iskren, da dođe neko da ti daje 100.000 i kaže ti ovako, otiđi tamo, evo ti 100.000 odmah, sakri se, niko te neće vidjeti, i omrsi se, jedi, pij, uradi, samo kaže nemoj da, slobodno jedi šta god hoćeš, evo ti platit ću ti, ako imalo ima iskrenost u našim srcima,
Mi to nećemo raditi, ako imamo ima iskrenost. Znate zašto, braćo i sestre? Zato što smo svjesni da je Allahova nagrada za post milion puta veća nego ti 100.000 što ti nekada. To je stanje vijeka. Kaže Muhammed alejhi salatu vesselam, džennet ima 8 vrata. Jedna od tih vrata se zove Er-Rejan, koja su samo za postače. Jer post je moj i ja ću posebno za post nagraditi. I zato, braćo i sestre, ako nismo bogobojazni, nema Ramazana, nema posta. Ako dok postiš, ne vodiš računa i ne kažeš ono, nemoj sad postim, neću. Znate ono, kad se nešto posvađate s nekim, postim, nemoj da pričam svašta. Jel da uradite nekada? Postim, nemoj Boga ti da obavaram. Nemoj Boga ti da lažem postim. Ono ko, eto, možeš se odgovarati, lagat kad se obrzim. Ali dok se kao posti, ne možeš se odgovarati. Allah ti, kroz taj trenutak dok postiš, ukazuje, vidiš ba da se možeš kontrolisati. Pa vidiš da možeš. Hajde kaže, dok postimo pa da klanjamo do dne džami. Onda kad se obrsi ili kad prođe Ramazan, ne mora. Vidiš ba da možeš, dok postiš, uradio se to. Gdje radi to i kad se obrsiš i kad prođe Ramazan. Svatate, prvi sadržaj Ramazana je bogobojaznost. Braćo i sestre, znati ćete koliko ste bogobojazni. Ako hoćete sebe da postavite pitanje. Kad vidite koliko u vašem srcu ima straha od Allaha uzvišenog, ali ne onoga straha zbog kojeg bježimo od Allaha, jer imate jedan svakam strahu, kad se bojiš nečega ili nekoga, ti voliš da ga ne vidiš, bježiš od tog čovjeka, bojim se njega, kaže bježim od njega. A kad se bojiš Allaha, ti bježiš prema Allahu, ideš prema njemu, voliš da se u njegovoj blizini, nego bogobojaznost, braću, znači strah me da me Allah ne uskrati od svoje milosti, strah me da Allah Dželešanu ne uskrati od svoje blagodati, strah me da ću doći pred Allaha, a on nije zadovoljan sa mnom. I bogobojazan, zato braćo i sestre nikad neće doći kazati ja sam ono dobar kakvih imam, ja sam super, ona nikad nije na Bajram došao tamo, nemoj to ova da radiš. Gdje recimo kako ima dobrih ljudi, ja sam kaže prašina po njihovim nogama, a reci to nije lako. E bogobojazno srce tako postavlja stvar, jel me razumijete, ne porediš se s onim slavijim, uvjerim, nego s onim boljim. Vjerujte braćo i sestre, takvi ljudi, ashaba Muhammed alejhi salam je bilo. Jednog su ashaba doveli, kad su ga zarobili, oni neprijateljska vojska, i doveli ga i kažu, prihvatni, kaže, našu vjeru, odstav islam. Kaže, neću. Kaže, mi ćemo, kaže, da ubijemo tvoju vojsku. I dovedu jednog vojnika, dvojicu vojnika, i oni ih ubiju tu. Kaže, neću, ostavi, pa makar i mene ubiju. Kaže, kaznite i njega. I donose veliki kazan, veliki lonac. Unutra je ključalo ulje, braćo i sestre. I stavljaju toga insana pred tu ulju, samo što ga nisu stavili u tu kaznu. Kad ovaj počne da plače, ovaj muslima. I ovi zovu svoga vojskovođu, kaže, evo ga, kaže, vladaru, slomili smo ga. Sad je naš, kaže. Gotovo je, kaže, sad ćemo prihvatiti ovo što ti tražiš. I dolazi taj vladar tu i kaže, jesam, kaže, odlučio, Abdullah, da prihvatiš našu vjeru. Kaže, nisam. O što, kaže, plačeš, da šta ti je? Kaže, sjetio sam se, kad sam stao iznad ovoga ključanog ulja. Sjetio sam se, kaže, da imam samo jedan život koji mogu dati na Allahovom putu. Pa mi je žao bilo što ne imam života koliko imam vlaka na svome tijelu, da jedan za drugim daje na Allahovom putu. Hajde se sad takvim poredima. Nemoj govoriti, ja sam dobar kakvi imam. Što ti nije cilj, ambicija da budeš poput ashaba. Da budeš onaj koji će Allahu poslanik pohvaliti. Tako što kaže, najbolji od vas je onaj koji je najkorisniji ljudima, koji je najbolji prema porodici, onaj ko čuva 5 dnevni namaza, onaj ko ide na sabah, na jaci u tami, Allah će mu svjetlo dati na sunnjena. Gdje se poredi sa tim stvarima? Lako je naći nekog koji je ispod tebe, reći ja sam dobar kakvih ima. Svatate, braću, to je bogobojaznost. Bogobojaznost je da ti uvijek pokušavaš da popraviš svoje stanje. A ne možeš popraviti svoje stanje ako ne naučiš drugi sadržaj Ramazana, a to je vente sumu hajru leku in kuntu ta'lamu, a to je ilm, to je znanje. Ne možeš ti ako ne znaš, ako ne učiš, ako ne pitaš, ako ne slušaš, ako ne saznaš, ne možeš ti napredovati u svojoj vjeri. Tema koji je sve jedno u životu. Ako dolaziš ovdje da odradiš onako, dođe čovjek na čumu da odradiš, dođe na teraviju da odradi teraviju, nemoj toba, ne imaš želju da naučiš, te da pitaš, da saznaš, da ti bude jasno, da ti se prošire tvoji horizonti. Svatate, imajte braćo i sestre želje, ne morate sad biti vi učenjaci, ne morate biti alim, onda nek te zanima to. De, kaži se, vallahu dragi, povećaj mi znanje. I kad budeš znanje svoje povećavao, kad te bude zanimala vjera, kad budeš htio da napreduješ, tek ćeš tad moći ostvariti onaj treći sadržaj ramazanski, ako tu, kad mu se zahvališ.
tek tada možeš ići pravim putem. Feste džimu li va ljubminu bi, da Allah mi jašu, da bi bili na pravom putu. Zapamte, braćo i sestre, da bi bili na pravom putu, moramo imati prvo tu bogobojaznost. Nemoj da tvoje ponašanje u Ramazanu, mimo Ramazana, bude isto. Nek se osjeti razliku u Ramazanu, dok postiš, radiš na se, boriš se. Osjeti tu bogobojaznost, osjeti taj takvalak. Onda povećaj svoje znanje. Kaže Muhammed alejhi salatu vesselam, zamisli kad ovaj hadis znaš. Džibril mi je kazao, teško li se onome ko dočeka mjesec Ramazan, a u njemu ne zaradi Allahu milost i oprost. Ja sam kazao amin. Zamisli kad ovo znaš koliko je bitno da iskoristimo Ramazan. Zato radi na svome znanju, nemoj stojati umjesto. Kad to sve budeš imao, onda ćeš se tek početi Allahu zahvaljivati. Onda ćeš početi biti od onih koji su zahvalni gospodaru svih svjetova. Jedan je tako dedo, došao u bolnicu, 70 godina čovjek ima. I problema sa prostatom ima. I došao, kaže, doktor, moramo persiti. I kaže, nije problem, radiš da moraš, samo da mi olakšaš ovu bol koju prolazi. I završila operacija, dolazi, ispostavlja mu račun. Kad je ovaj vidio račun, počne da plače, skupo nešto. Ovi ovdje što nemaju osiguranje, znaju da to može biti pravo skupo, jel? Dobio čovjek, počne da plaće, pa dobro, da ne mogu, napravit ćemo deal neki, rate, ovako, onako, odbit ćemo, ne plaće makar i zbog toga, pusti to. Nego ja sam se sjetio, kaže, doktore moj, da sam čitav život normalno mogu da vršim svoju prirodnu potrebu. I nikad mi to Allah nije naplatio. A nikad mu se za to u životu nisam zahvalio. Kasno dođe u glavu, te odmah shvatio, i to je ramazanska lekcija. Ti Allah ti uzima 16-17 sati hranu, uzima ti piće, uzima ti blagodat. Odmaknete od njih i onda ti dadne svetu i kaže, robe moj, budi mi zahvalan. I to Allah hoće da mi Ramazan nauči. Da vidiš koliko ti Allah daje i čini dobro, a ne samo da gledaš šta ti nedostaje. I kad to budemo imali, braćo i sestre, onda ćemo biti la Allah u vješu. Onda ćeš ići pravim putem, onda ćeš razborito donositi odluke, onda te neće nijedno iskušenje pogoditi po kolebatu. Jer znaš zašto i zbog koga živiš. Bićeš sretan, pogodan na dunjalku, spašen na budućem svijetu. I zato, braćo i sestre, mi ovaj ramazanski hal hoćemo da prenesemo i nakon Ramazana. Kroz koje stvari? Prva stvar, evo ja ću vas zamoliti. Da bi prenijeli to, da bi osjetili ovu ramazansku ljepotu i nakon Ramazana i kad se otvore vrata džehennema i kada se šeitan opet puste sa lanaca. Hoćemo, braćo i sestre, da i dalje živimo ovu ramazansku ljepotu. Kako? Prvo, dova gospodaru svih svijeta. Moli Allaha i uči sad dobu. Evo, neparne su noći, odnosno zadnja je trećina. Sutra je pogoda, 27. noć, ne par možda li ne tu kad. Moli Allah i traži od gospodara, gospodaru, daj mi i meni i mojoj porodici da budem ustrani na pravom putu. Daj mi one stvari s kojima ću doći do tvoga zadovoljstva. Traži ti za dunjavuk, nije spor, možeš ti tražiti. Gdje je bolji posao, gdje je bolji na fakt, gdje je lijepo zdravo. Imaš pravo, apsolutno, ali nemoj da nigdje u tvojim domama nema Allah budi zadovoljan sa mnom. Allah upotrijebi me da budem koristan. Allahu oprosti mi moje grijehe, Allahu pokrij mi moje sramote, nemoj da to nigdje nijemo doma, jer to je znaj da to da možda nije ni bitno. Zar toliko dunjala pričaju da hirete, imajte u doma prvi korak, braćo i sestre, da bi bili u strani, molite Allah. Imam jednog baba koji je godinama konzumirao duha, ne ulazeći sad u to, je li to dozvoljeno, nije dozvoljeno, mekru, haram, nije bitno tu, ne ulazimo u to. I kaže on mene ovako, navodim vam imrete, čovjeka zna. Kaže, doktor, govori, ne smiješ pušiti, imaš problema sa ovim začepljenjem i krvni sudom, a boli mi. Ona je govori, navika čovječa, ona govori, žena, nemoj ba, trošiš na pare sve. On je u džematu, joj čovječa, čuje se, da idu u drugi sat. Svi ga sa svih strana ga satroši, a ja neću dostati, naviknu se. Ali ja u svom razmišljanju, što ja kad je toliko u tome robim, što nervira me, kaže, što mene to kontroliši. Hoću, kaže, da ja budem gospodar nad njom, a ne ona nad njom, svatak. Hoću, kaže, samo da Allah robim. Jer on je uvjeren, samo teško ima slabost u svoju. Kaže, jer doktor mi nije pomogao, u smislu da me prepio. Žena, pogotovo ona, nije mi mogao ništa na ni džematlje, on na zadnje mjesto, šta me briga, ne priče što će. Ali kaže, dok nisam jednog dana došao, odšao sam, kaže, svoju sobu, Allah, kaže, ko malo dijete se isplakao i rekao, Allah, molim te, daj mi snagu. Jer da mi se putarsat, nikakvog hajra od nje nema, daj, molim te da ostavim to. Allah, kaže, dok nisam se tako kod dijete isplakao, i Allah, zamolio, nisam mogao ostaviti. Isto tako i ti. Klanjaš u Ramazanu, ne klanjaš nakon Ramazanu. Otiđi nekad i onako u svojoj samoći, reci, Allahu dragi, ja znam da to treba, ali ja nemam snage. Ne mogu, nisam teško, ja lijen sam, borim se, ali znam da to, Allahu, gdje mi ti daj snage da mogu.
Radiš neki grijeh, čovjek ide, kocka se, kladi se, konzumira alkohol, stvari koje Allah zabranju, stvari koje vode prema propasti. Kaže Allahu, ja znam da ovo što radim nije dobro. Ovo što radim ti si zabranio u svojoj knjizi, ali ja nemam snage, Allahu, gdje mi daje snage da ostane? Uputi me na ono što će mi pomoći da to ostane. Nek ti ne bude bolan svejedno, nemoj samo da živiš onako. Jer valja napred Allah stati i tako postaviš stvar na taj način. Zato prva stvar dobra, druga stvar, braću i sestre, čestit i dobar prijatelj. Moraš biti u dobrom društvu, Boga. Moraš biti u lijepom društvu da bi ti imao lijep pad osjećaj. Imate ljudi, braću i sestre, koji se druže sa lošim ljudima. Kažu, a neće od mene pokvariti. Dobro je to sve, neće od mene. Šta ti? A nisi ni svjestan zapravo da on malo pomalo djeluje na tebe. Koliko god ti govorio neće od mene, hoće, Boga. Nisi ni svjestan, utječe na tebe, na tvoj karakter. Isto tako, dobar prijatelj, malo pomalo on tebe izvlači iz onoga blata u koji se upoji i postaješ bolji. Ima jedna lijepa poslovica arapska koja kaže od jednog velikana. Nemoj, kaže, da se družiš sa onim koji je slabiji od tebe, u smislu ko te ne bodri da budeš bolji. Mi nekad se nađemo nekoga, ovo baš što sam malo prije govorio, malo ne ide na Bajram i onda se ti smatraš ko veliki nešto. Nemoj nikada da se družiš s nekim ko te ne podstiče na dobro. Zašto? Kaže, možda si, kaže, ti loš, ali te druženje sa gorim od tebe navodi da pomisliš da si ti dobar. Jeste razumjeli? Može si ti loš, ali kad ti se družiš s gorim od sebe, još, kaže, dobro. Zato, braćo i sestre, vodite računa o svome prijatelju, o svome ambijentu. Vrlo važna stvar. Jedan od insana zvao se Ukube ibn Mu'it. Za vrijeme Ebu Džehla je živo, htio Islam da prihvati. Ali bio dobar jaran s Ebu Džehla. Ebu Džehla je bio prijesednik neki, glavni protivnik Muhammed a.s. I dolazi on, kaže poslaniku, ja kaže da prihvatim Islam, ali nisam još 100% načisto. Kaže, razmisli još malo pa dođi. A ovaj Ukube je razmišljao o prihvatanju Islama dok je Ebu Džehl bio negdje na putu. Nije ga bilo u Mekki. Kad se vratio Ebu Džehl, kaže, šta ima Ukube, ja kako ide, kaže, slušaj da ti kažem, ja razmišljam da prihvatim Islam. Pa što ono pričaš, jesi normalno, kaže ti. Ako kaže, to uradiš, gubiš te povlastice, nećeš biti na položaju, ja ću od sebe udaljiti, protjerat ćemo te odavde, nego ti otiđi do Muhammeda, alejhiselam, našeg poslanika, pljuni ga posred lica i reci mu da nikad nećeš biti musliman. Prijatelj, ej. I ovaj normalno slabost ta naša, vidi, tu smo mi. Joj, kaže, kako ću, šta ću, on je ipak faca glavna u radu, pa sam stalo kraj njega. Kaže, ovako, onako, poslušaj ću ja tebe. I odjede Muhammed Ali Salama i uradi ovo što mu rekao. Pljune našeg pegambara, uvrijedi, raznim uvredama. I ostavi, nije nikad prihvatio Islam. I desi se da je poginuo u jednoj od bitaka koji su vodili muslimani. Braćo i sestre, znate šta je bilo kasnije? Toliko je, kaže, njegovo tijelo zaudaralo da niko, ni od muslimana, ni od nemuslimana, nije mogao da mu priđe da ga zagrnu, nego su samo onako zdaljine malo prašine na njega bacili i ostalo me tijelo tu. I zbog lošeg prijatelja izgubio i dunjalu, izgubio i ahiret. Tvoje društvo, ljudi oko tebe, tvoji prijatelji, oni koje pustiš u svoj život, oni određuju tvoj način razmišljanja. Ono što gledaš na internetu, ti možeš izabrati da gledaš one pjesme tamo i show takmičenja, a možeš izabrati da poslušaš predavanje. Ti imaš izbor i to će da te kreira. To je 100% tako. Znači, vi, svako ima pravo izbora. I ti kreiraš svoj život i svoje imansko stanje na osnovu toga koga pustiš u život. I zato, braćo i sestre, ove dvije stvari, zapamtite. Dova Allah, molite Allah da nam da snage da budemo ustrajni, da budemo bolji ako Boga, da Allah bude zadovoljan sa nama. Moli Allah, stalno razgovara sa gospodarom. Allah uzvišeni ti je bliži od vratne žile kucavice. Zanimljiv je ovaj kuranski ajet kad Allah kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Gledajte, kad te robovi moji upitaju o meni, ja sam zaista blizu, odazivam se molbi onoga koji me moli. U Kur'anu Allah je na prvo mjesto stavio ja sam blizu. A onda kaže odazivam se. Znate zašto, braćo i sestre? Zato što iskreno vjeri, iskrenom Allahom robu, preče i draže i slađe to što mu je Allah blizu, nego da mu svaku njegovu dobu Allah ispuni. Jeste razumjeli? To što ti osjetiš da ti je Allah blizu, što sa njim komuniciraš, što ga zoveš stalno doma, što ti razmišljaš šta ti Allah stalno šalje, to ti je draže nego da ti možda svaku tvoju dovu Allah primi. Jer ne znaš ti u čemu je hajde. Zbog toga, braćo i sestre, dova Allahu Dželešanu i dobro društvo, dobri prijatelj. Za kraj bi završio sa jednim hadisi kucijom, kada dođe čovjek na sudnji dan, braćo i sestre, i kada ga upita gospodar svih svjetova, abdi, etedkuru jeumen keda u keda, fa'alte keda u keda. Kad si, sjećaš se tog i tog dana, kad si uradio to i to, na tom i tom mjestu. Braćo i sestre, rob vjernik,
znate što će kazati? Rabbi Arif. Onako sam poniđen, pognute glave, od stida prema gospodaru. Jer zna da nije bio dovoljno dobar Allahov rob. Nije govorio ja sam dobar kakvi ima, nego nije dovoljno dobro uradio. U odnosu koliko je Allah dao. Kazat će, Rabbi Arif, gospodaru moj zna. Gospodar moj zna. Onda nakon toga će Allah kazati inni satartuha laka fi dunya wa aghfiruha laka al-yawm. Ja sam ti pokrio grijehe na dunjalu, a danas ću ti oprostiti. Da bi nam Allah, braćo i sestre, pokrio grijehe na dunjalu, da bi nam oprostio na ahiretu, mi moramo svoj grijeh priznati. Mi moramo svoju slabost priznati. Priznaj svome gospodaru svoje slabosti. Zatraži od njega snage da budeš ustrajan na pravom putu. Nađi dobro čestito društvo i ako god ovaj ramazanski hal ćemo iznijeti i nakon Ramazana. Jedan od pokazatelja da su nam ibadet u Ramazanu primljeni je ako nastavimo sa dobrim djelima i nakon Ramazana. Molim Allah uzvišeno da nam podari snage da budemo od onih koji će priznati svoje nedostatke, pred Allahom se poniziti i da Allah bude zadovoljan sa nama na dan kad se sa njim sretnemo. Salam. Hvala naše Marcu da dala Tešanu nagradi na ovako jako lijepu, povučnom i korisnom podavanju. I ja molim Allah za Tešanu da u našoj družini upiše da među naša dobra djela i ako bude da budemo oni s kojima će Allah Tešanu biti zadovoljan, a da bude ovo naše društvo društvo upravo onakvi koji će Allah Tešanu biti zadovoljan. Amin. أشهد أن محمدا رسول الله.